Neproporcionalna odgovornost žena za neplaćene poslove brige i njege ključni je pokretač rodne nejednakosti, kako na tržištu rada, tako i u domaćinstvima. To je ujedno jedan od glavnih razloga zbog kojih žene ne traže posao, a također su i faktori koji ometaju žene da napreduju u svojim karijerama i generišu prihode. Bosna i Hercegovina ima jedan od najvećih udjela neaktivnih žena na tržištu rada u Europi. A istraživanja koje je finansirao UN Women, fokusirajući se na 4 aspekta njege, kućni poslovi, briga o djeci, briga o starijima i briga o osobama sa invaliditetom, pokazalo je da su žene u Bosni i Hercegovini prijavile da u prosjeku troši 2 puta više vremena na aktivnostima brige i njege u odnosu na muškarce. Kada je riječ o zbrinjavanju starijih osoba, procjenjuje se da 46,7% žena u Bosni i Hercegovini prijavljuje da provodi 10 sati sedmično na zbrinjavanju starijih osoba. Istovremeno, Bosna i Hercegovina se suočava sa smanjivanjem i starenjem stanovništva, koje je već počelo da vrši veće pritiske na postojeće javne usluge, prvenstveno na penzioni i zdravstveni sistem. Zakonodavstvo koje uređuje socijalnu zaštitu na različitim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini omogućava određene beneficije kada je u pitanju kućna njega, pomoć starijim osobama, ali i demografski trendovi u Bosni i Hercegovini uticali su na tradicionalne porodične strukture, a na raspolaganju je sve manje članova porodice za pomoć i brigu starijim osobama. Potreba za pristupačnijim uslugama brige i njege za starije osobe je u porastu. Otuda i potreba za istraživanjem različitih modela brige o starijima koji bi se mogli uvesti u zakonodavstvo, ali i u praksu. Polazna studija se fokusirala na politike koje će direktno utjecati na žene i njihove aktivnosti u 4 glavna segmenta i predložila set preporuka politike, mjere zagovaranja i modele njege koji bi se mogli pilotirati na lokalnom entitetskom nivou. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike se kroz saradnju sa UN Women uredom u Bosni i Hercegovini i kroz apliciranje za članstvo globalne alijanse brige obavezalo da će zajedničkim snagama raditi na unapređenju ekonomije brige kroz sljedeće aktivnosti. Usvajanje zakona o socijalnim uslugama, implementaciju strategije razvoja sistema socijalne zaštite i zaštite djece, rodno odgovorno budžetiranje, pregled osnovne studije i dodavanje konkretnih obaveza koje su navedene kao pozitivni primjeri u okviru svake studijske oblasti ekonomije brige, kao što je povećanje broja usluga za brigu o djeci ili slične obaveze. Radujemo se provođenju zajedničkih aktivnosti koje će doprinijeti boljem položaju žena na tržištu rada, ali i društvu u cjelini.